القلب يحزن والمدامع غزيرة في جوف نار من لهبها تباكيت. القلب يحزن والمدامع غزيرة في جوف نار من لهبها تباكيت. والدار ظلمة كانت أمي تنيرة يا يما وينك. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دراغي سوشاتلكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبريتهتنم أميسيما اسمو غوارل نشتا بيشي او بوستيتاي نبراك مي تشمو تاكوجر وچراس ناستاويتي غوارتي اووي تماتيتي غوارل اسمو بيشي او نكيم veoma značajnim elementima za islamski brak, pa smo govorili da sam islamski brak čovjeku vraća njegovu mladost. Govorili smo o poslanikom sallallahu alejhi ve sellem posticaju na brak da bi se postiglo potomstvo. Govorili smo o poslanikom sallallahu alejhi ve sellem posticaju također da se muškarci žene djevicama. Također govorili smo o nagradi koju čovjek ima kada stupa u bračne odnose. Govorili smo o postavi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se žene, one žene koje su prijazne i koje su rodkinje. Zatim govorili smo da se putem braka postiže čednost. Govorili smo o hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem o skupinu omladine, onaj koji želi i koji može da materijalno skrbi svoju porodicu, da materijalno izdržava svoju porodicu, pa neka se i oženi. Govorili smo o tome da je brak sunnet svih poslanika i vjerovjesnika. U večerašnjoj emisiji ćemo također u nastavku nešto više progovoriti o drugim posljedicama, pozitivnim posljedicama braka. Prva od tih posljedica jeste da će djeca biti povodom da njihovi roditelji uđu u džennet. Znači, ako čovjek želi zalaganje na budućem svijetu, ako želi šefat poslanika, vjerovjesnika, moći će to zadobiti. A moći će zadobiti također i šefat zalaganje svoje djece, jer je to navedeno u šerijatskim tekstovima, ispravnim kuransko-hadijskim tekstovima. Pitamo se kako će to sin ili kćerka uvesti svoga roditelja u džennet. A džennet je konačni cilj svakoga pojedinca, svakoga čovjeka koji je svjestan zašto je došao na ovaj svijet i zašto će otići sa ovoga svijeta. Pa onda poslušajmo, ako želimo odgovor na ovo pitanje, poslušajmo riječi Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. U hadisu kutsi, to je hadis koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekao, vrsta hadisa koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekne svojim riječima, ali su to u stvari riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Naime, Imam Ahmed od nekih ashaba vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Yuqalu lil wildani yawm al-qiyamah." Djeci će se reći na sudnjem danu: "Udhulul dženne." Uđite vi, djeco, u dženne. Pa će djeca reći: "Ja rab, hatta jedhule aba'una wa ummahatuna." Gospodaru, ući ćemo kada uđu i naši očevi i naše majke. Pa kaže prinoslac hadisa, onda će oni doći, pa će reći Allah subhanahu wa ta'ala: "Fejekulu Allahu azze wa jall, mali erahum muhbenitin." Šta je s njima? Ja vidim da se oni ustručavaju ući u džennet. Uđite u džennet. Pa će isto ova djeca reći: "Gospodaru, abauna wa ummahatuna." Naši roditelji, naši očevi i naše majke, čekamo i njih da uđu. Znači, to se smjenjuje iz generacije u generaciju. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći: "Udhulul džennete entum wa aba'ukum." Uđite u džennet vi i vaši roditelji. Dolazimo do sljedeće tematike, a to je da neki ljudi žele da budu pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Žele da se predaju ibadetu, robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Žele da služe Allahu subhanahu wa ta'ala. Žele da
u jednom smislu riječi postanu možda neki isposnici, askete, monasi itd. žele da ostave brak, a dokaz za to im je njihova želja da se približavaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa ćemo zato spomenuti dva hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako bi mi svi naučili ono čemu nas je vjerovjesnik alejhi salatu ve selam podučavao, kako bi slijedili njegov sunnet, pa ćemo znači to spomenuti u nekoliko kratkih fraza odnosno rečenica. الصبر نور ويقين لله در الصابرين. Prvo, draga braćo, večeras što ćemo reći, da nestupanje u brak radi posvećivanja isposništvu, asketizmu, monaštvu je suprotno sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam. Znači, dragi brate, poštovana sestro, ukoliko nestupaš u brak kako bi se posvetio ili posvetila robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala, to je suprotno sunnetu Allahoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tačnije njegovoj praksi. Znači, naša vjera nije samo vjera posvećivanja ibadetu u smislu da se čovjek izdvoji od drugih ljudi i da samo spominje riječi koji su Bogu ugodne itd. Jer poslanik alejhi salatu vesselam nam to nije dozvolio, nego islam se ogleda u tome da čovjek ima ispravan nijet, da ispravno robuje Allahu subhanahu wa ta'ala, pa čak i čovjekove obične stvari iz njegovog života, kada mu je nijet njegov ispravan, mogu postati ibadet. Kao što smo prošli put navodili hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada kaže wa fi bud'i ahadikum sadaqa, i za spolni odnos postoji sadaka, odnosno nagrada. To su riječi poslanika alejhi salatu vesselam. Znači, pa su se ashabi radijallahu anhum tome začudili, rekavši: Allahu poslaniče, neko od nas upražnjava svoju strast, zato ima nagradu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: šta mislite kada bi čovjek upražnjavao tu strast u onome što mu je zabranjeno, da li bi imao za to teret, da li bi za to bio odgovoran pred Allahom subhanahu wa ta'ala? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čovjek ima nagradu kada prilazi svojoj supruzi, kada stupa u spolni odnos, jer je to također vid ibadeta. Tako znači, sva djela koja su u kontekstu robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala mogu se pretvoriti iz onih običnih adeta, običnih stvari, u ibadet, samo ukoliko je čovjekov nijet, znači njegova iskrena namjera, ispravna, to jeste ukoliko je samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. U hadisu kojeg prenosi Imam al-Bukhari od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, prenosi se da je rečeno: poslaniku alejhi salatu vesselam su došla trojica ljudi, odnosno tačnije njegovim suprugama vjerovjesnika alejhi salatu vesselam, majkama vjernika, i onda su pitali majke vjernika o ibadetu, odnosno robovanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kada su oni obavješteni o tome, o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ibadetu, kaže se u hadisu, oni su to smatrali mizernim, kao da su podcijenili ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio od robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Onda su došli sa novom tezom, rekavši: wa ayna nahnu min an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, a šta smo mi u odnosu na vjerovjesnika sallallahu alayhi wa sallam? On ima znači malo tog ibadeta, mi smatramo da je taj ibadet miziran, njemu je oprošteno sve što je bilo prije i što će biti u budućnosti, a šta smo mi onda u odnosu na poslanika sallallahu alayhi wa sallam? To jeste, mi trebamo daleko više činiti ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. فقد غفر الله ما تقدم من ذنبه وما تأخر, Allah mu je oprostio sve prijašnje i buduće grijehe. Pa je jedan rekao nakon toga: emma ana fa usalli al-layla abadan, što se mene tiče, ja ću zauvijek klanjati,
noću. Znači neću spavati, nego ću cijelu noć provoditi u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala, klanjajući. Drugi čovjek je rekao, ene asumu dehra vola uftir. Ja ću zauvijek, tokom cijele godine, postiti i nikada neću prekidati post. Tokom cijele godine. Treći je rekao, ene a tezilun nisa. Ja ću izbjegavati žene, to jeste neću stupati u spolni odnos sa njima. I nikada, također, neću se više ni ženiti. Pa je u međuvremenu došao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i rekao, antumul ladina qultum kaza wa kaza. Jeste li vi oni koji su rekli to i to? Pa su rekli, tako nam Allaha, jesmo. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, tako mi Allaha, inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Tako mi Allaha, ja se od vas najviše pribojam Allaha subhanahu wa ta'ala. Najviše se bojim Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa atqakum lahu. Ja sam najbogobojazniji od svih vas. U drugoj predaji stoji wala fakhr. Nema nikakvoga tu veličanja. Ja se time ne ističem, nego samo donosim ispravnu konstataciju. Kako mi je rečeno, objavom od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ja sam od vas najbogobojazniji i ja se od vas najviše pribojam Allaha subhanahu wa ta'ala. Walakinni asumu wa uftir. Ali ja u isto vrijeme i postim, ali i prekidam post. Znači, ne postim tokom cijele godine. Wa usalli, a također i klanjam. Wa arqud, i također ja spavam. Wa atazawwaju an-nisa, i ja stupam u spolni odnos sa ženama. Faman radiba an sunnati falaysa minni. I tada poslanik alejhi salatu vesselam daje nam naznaku, donosi jednu frazu koja se često kod nas opetuje i ponavlja, femen ragbe on sunneti frejse minni, a onaj koji izbjegava moj sunnet, on nije od mene. Znajmo znači da je poslanik sallallahu alaihi wasallam ove riječi, koji izbjegava moj sunnet nije od mene, izrekao u kontekstu ove trojice koji su se zakleli da će činiti ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, ali uz izvjesno pretjerivanje. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam ovo strogo osudio i naveo svoj primjer. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi kaže da vi, to jeste mi kao muslimani, imamo najbolji uzor u Allahovom poslaniku. Inna lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Za onoga koji se nada susretu sa Allahom subhanahu wa ta'ala i dolasku na sudnji dan, wa dhakara Allaha kathira, i za onoga koji uistinu mnogo Allaha subhanahu wa ta'ala spominje. As-sabr nurun wa yaqin billahi nurus sabirin ni'mal ukhariya wa la tahin abadan wa azmuka la yalim. Sada ćemo, dragi slušatelji, navesti jedan živi primjer. Primjer iz života ashaba radijallahu anhum. Praktični primjer. Poslanik alejselatu vesselam je naime potvrdio Selmanu el-Farisiju radijallahu anhu ono što je rekao svome bratu Ebu ed-Darda. Znači, bila su dva brata muslimana, Selman el-Farisi i Ebu ed-Darda. Ebu ed-Darda je bio oženjen čovjek. Međutim, htio se posvetiti samo ibadetu i udaljiti se od svoje supruge. A Ummu Darda, supruga Ebu Darda radijallahu anha, nam o tome govori, odnosno u predaji nam ona o tome priča. Tako prenosi Imam al-Buhari od Vehba ibn Abdullaha radijallahu anhu, da je vjerovjesnik alejhi salatu vesselam pobratimio Selmana i Ebu Darda. Pa je jednoga dana Selman posjetio Ebu Darda. Ugledao je njegovu suprugu Ummu Darda kako na sebi ima odjeću koja nije bila odjeća sa ukrasima, nije imala nikakvu raskošnu odjeću, njena odjeća je bila mizerna. Pa je upitao Selman, naše enuki, šta je s tobom? Pa je rekla, ehuke Ebu Darda lejse lehu hađetun fid dunja. Što se tiče tvoga brata Ebu Darda, on nema nikakve potrebe za ovim dunjalukom. Ona je ukazivala, znači, ovim riječima za dunjalukom, to jeste on nema nikakve potrebe za ženama, za spolnim odnosom i tako dalje. Yasumun nehar u yakumun lejl. On posti danju, a noću klanja.
po cijelu noć provodi u klanjanju. Pa je Ebu Derda došao i onda mu je napravljena hrana od strane njegove supruge Ummu Derda, pa je rekao on Selmanu koji je bio u njegovim gostima: "Kul fa inni saim, ti jedi a ja postim." Pa je sam Selman rekao: "Ma ana bi akilin hatta ta'kul, ja neću jesti dok ti ne budiš jeo. Ako ćeš ti jesti, ja ću jesti." Kada je došla noć, Ebu Derda je otišao da klanja. Pa mu je Selman, njegov prijatelj, rekao: "Nem, fenam, spavaj." Pa je i ovaj zaspao. A zatim je ustao nakon određenog vremena što se naspavao, otišao je da klanja. Pa mu je rekao opet: "Spavaj." Kada je došla zadnja trećina noći, Selman reče: "Kumil an, ti sada ustani, klanjaj, obavljaj namaz." Pa su obojica zajedno klanjali. Tada mu Selman reče: "Inna li rabbike alejke haqqa, tvoj gospodar kod tebe ima svoje pravo, to jeste ti prema njemu imaš obavezu. Wa inna li nefsike alejke haqqa, i ti imaš sam kod sebe svoje pravo. Wa inna li ehlike alejke haqqa, i tvoja porodica kod tebe ima tvoje pravo, to jeste tvoja supruga ima kod tebe pravo da sa njom stupiš u spolni odnos. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, i onda daj svakome njegovo pravo koje mu i pripada. Pa je Selman radijallahu anhu, neka je Allah subhanahu wa ta'ala sa njim zadovoljen, otišao vjerovjesniku alejhi salatu vesselam, pa mu je to spomenuo, pa je onda vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Sadaqa Selman." Uistinu je rekao istinu Selman. Neka je Allah subhanahu wa ta'ala s njime zadovoljan. Prenosi Imam al-Bukhari od Abdullah ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhu da je rekao: "Rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ja Abdullah, o Abdullah, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layl?" Zar nisam obaviješten da ti danju postiš, a noću klanjaš, znači stalno u kontinuitetu na file obavljaš, dnevno postiš, a noću stalno klanjaš? Pa sam rekao, kaže Abdullah ibn Amr ibn al-As: "Svakako Allahu poslaniče." Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada reče: "La taf'al, sum wa aftir." Nemoj to činiti, nego posti, a i prekidaj post. Jedan dan posti, drugi nemoj posti, tako dalje. "Wa qum wa nam." A obavljaj namaz, ali spavaj noću. "Fa inna li jasadika alejka haqqa." Tvoje tijelo uistinu kod tebe ima pravo. "Wa inna li aynika alejka haqqa." Uistinu kod tebe ima pravo i tvoje oko. "Wa inna li zawjika alejka haqqa." Tvoja supruga kod tebe ima pravo. Potom ćemo, draga braćo i poštovane sestre, spomenuti nekoliko veoma važnih izreka koji su prenesene do nas od ashaba i tabeina, najboljih generacija ovoga ummeta, ovoga muslimanskoga naroda. A oni su svakako posticali na brak. Imam al-Bukhari od Sa'ida ibn Jubaira radijallahu anhu prenosi da mu je rekao Ibn Abbas: "Hel te zauvađite? Sa'ide, jesi li se ti oženio?" Pa je rekao: "Ne." Pa je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu rekao: "Fetazawwaj fa inna khayra hadhihi al-ummati aktharuha nisa." Kaže: "Ti se oženi, jer najbolji pripadnici ovoga ummeta su oni koji imaju najviše žena." Od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu se prenosi da je rekao: "Law alimtu annahu lam yabqa min ajli illa ashr layalin." Kada bi znao da do moje smrti nije ostalo još 10 dana, "la ahbabtu an la yufariqani fihinna imra'a." Volio bih i da tih 10 dana ne provedem bez žene. Također, Imam Ahmed je upitan: "E yu'jaru ar-rajulu an ya'tiya ahlahu?" Da li čovjek ima nagradu kada prilazi svojoj ženi, a ujedno nema strasti, nema potrebe posebne zatim? Pa je rekao: "I vallah, da, uistinu tako mi Allaha, ukoliko on tim odnosom želi zadobiti dijete." "Wa illam yurid al-walada yaqul." A ako ne želi dijete, onda će reći: "Hadhihi imra'atun shabba, lima la yu'jar?" Kaže: "Ukoliko ima mladu ženu, onda će sa njom stupiti u spolni odnos i tako udovoljiti strastima, i zašto onda ne bi na takav način bio
također nagrađen. Od Mejsere radijallahu anhu se prenosi da mu je Tavus rekao: Letenkihanne eul ekulen, ti ćeš se oženiti ili će ja govoriti tebi ono što je rekao Omer radijallahu anhu jednom čovjeku koji se nazivao Ebu Ezzevaid: Ma jemneuke minan nikahi illa ađzun eul fuđur, ti ćeš se oženiti ili će ja govoriti, ne sprečava te da se oženiš osim tvoje nemoć ili tvoj razvrat. Znači, ukoliko čovjek ne želi da se oženi, govori da nema potrebu za ženitbom, to je ili radi njegove nemoći ili zato što se čovjek posvetio, odnosno predao onome što je Allahu subhanahu wa ta'ala mrsko, a to je blud, to je razvrat. Također prenosi se od Vehba ibn Munebbiha, da mu se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, da je rekao: مثل الأعزب مثل شجرة في فلاة يقلبها الرياح هكذا وهكذا. Primjer onoga koji je neoženjen je kao primjer drveta koji se nalazi u pustinji i onda ga sam vjetar pokreće onako kako želi. Zatim, draga braćo, poštovane sestre, moramo znati da brak upravo postiče na obaranje pogleda i također brak naše srce zaokupira od onoga što je nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Odvraća nas od nepokornosti, naše srce od nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i vodi nas ka pokornosti našem gospodaru. Jedan primjer, primjer šejhul Islama ibn Taymije rahimehullahu ta'ala, kada je upitan o čovjeku koji je zaokupiran različitim strastima, to jeste šejtan ga je obuzeo, kako da se čovjek jednostavno riješi tih strasti. Pa je odgovorio: Men esabehu džerhun mesmum, onaj koga snađe ta bolest, koga snađe taj, ta strast, misli se na strast bluda, kako će on iz sebe izbaciti taj otrov i kako će ta njegova rana biti izliječena? Pa je rekao: prvo da se čovjek oženi, jer vjerovjesnik alejselatu vesselam kaže: Iza nazara ahadukum ila mahasin imra'atin faryati ahla fa inma ma'aha ma ma'aha. Kada neko od vas pogleda u ljepote nekakve žene, znači koja nije sa njim u braku, kada vidi u prolazu negdje nekakvu ženu, pa vidi i uoči njene ljepote i to ga privuče, faryati ahlahu, neka ode do svoje supruge, neka ode do svoje porodice, fa innama ma'aha ma ma'aha, i onda neka svoju strast tamo ispolji. Na takav način, kaže šejhul Islam ibn Tejmije, onda će se smanjiti ta strast i također čovjek neće biti obuzet tim aškom, odnosno tom strašću. Zatim šejhul Islam ibn Tejmije navodi drugi lijek, a to je da čovjek konstantno nastoji obavljati 5 vakata namaza, da donosi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, da bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, da ga usrdno moli, i to posebno u zadnjoj trećini noći prije nastupanja samoga sabaha. Također njegov namaz mora biti sa prisutnim srcem i sa skrušenošću, treba što više donositi dove govoreći: Ja muqallibel kulube, sabbit kalbi ala dinik, o ti koji prevrčeš srca onako kako ti želiš, učvrsti moje srce u tvoje vjeri. Ja musarrifel kulube, sarrif kalbi ila ta'atike wa ta'ati rasulik, o ti koji okrećeš srca, usmjeravaš srca, usmjeri moje srce ka tvoje pokornosti i pokornosti tvoga poslanika alejhi salatu vesselam. Kada čovjek bude ustrajan u toj dovi, bude ustrajno predan, privržen Allahu subhanahu wa ta'ala, onda će Allah subhanahu wa ta'ala njegovo srce odvratiti od tih stvari. Kao što kaže uzvišeni za Jusuf a.s. kada ga je obuzela strast i kada su ga žene izazivale, to jeste pravile mu izazove kako bi on počinio ono što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, a to je blud: كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. I tako mi od njega odvraćamo zlo i razvrat, jer je on od naših robova koji su iskreni. Znači, iskrena dova, iskreno obavljanje namaza, iskrena pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala,
iskreno obraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala u određenim vremenima, kao što je zadnja trećina noći, sigurno će čovjeku biti Allahovom voljom od velike ispomoći da se čovjek riješi ovakvih smutnji, sumnji koji pozivaju čovjeka na razvrat, odnosno na blud. Treće rješenje koje šejhul Islam ibn Taymije rahimehullahu ta'ala donosi, da se čovjek udalji od takvih osoba koje ga izazivaju i pozivaju na strast, da se sa takvim osobama ne sastaje, da onima ne sluša nikakve informacije niti vijesti, niti da ih gleda, jer ukoliko čovjek bude udaljen od njih, sigurno da će biti manje povoda za izazivanje tih prljavih ambicija, odnosno strasti. Kaže se u jednoj arapskoj izreci: وَمَتَا قَلَّ الذِّكْرُ دَعُفَ الْأَثَرُ فِي الْقَلْبِ. Kada ima malo spomena određenih stvari, onda će biti malo uticaja i na samo srce. Pa zato čovjek neka učini ove stvari, neka postupa prema ovim povodima, savjetuje nas šejhul Islam ibn Taymije rahmetullahi alejhi, i neka sigurno nastoji da zadobije nova stanja koja će biti njemu povod da što više učini pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, izbjegavajući ovu veliku nepokornost. Također ćemo navesti na kraju pitanje koje je postavljeno šejhul Islamu ibn Taymije rahimehullahu ta'ala. Upitan je o čovjeku koji je neženjan i on bi želio da stupi u brak, ali se boji da će tim brakom biti u ekonomskom smislu preopterećen. Međutim, također se zarekao Allahu subhanahu wa ta'ala, taj čovjek, da nikoga neće ni za šta moliti, to jeste da neće tražiti od drugih, ali bi u svakom slučaju želio, ima jako želju da se oženi. Da li onda on griješi ostavljanjem, izostavljanjem ženitbe ili ne griješi? Pa je šejh Islam ibn Taymije rahimehullahu ta'ala odgovorio da se u vjerodostojnoj predaji od vjerovjesnika alejhi salatu vesselam prenosi da je rekao: ja mašare šebabi men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. O skupino omladine, onaj koji je od vas mogućnosti, neka se oženi, jer je to bolje za čuvanje pogleda i bolje je za čuvanje spolnog organa, odnosno stidnih mjesta. وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِصَوْمِ فَإِنَّ لَهُ رِجَاءً. Jer svakako onaj koji ne može da materijalno podnese brak, neka onda posti, jer je u postu jedna vrsta zaštite. Kaže šejhul Islam ibn Taymije, mogućnost stupanja u brak podrazumijeva da čovjek ima materijalne mogućnosti, a ne da je u mogućnosti da stupi u spolni odnos. Jer sam hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem je obraćanje onome koji je u mogućnosti da stupi u bračni spolni odnos, ali je naredio da onaj koji ne može da stupi u bračni odnos zbog materijalnih smetnji, da posti, jer je u postu zaštita. Zatim je postavljeno pitanje: onaj koji nema imetka, da li mu je pohvalno da bi stupio u brak da posudi, to jeste da li radi ženidbe da posudi novac, sredstva? Pa kaže, o tome ima razilaženje među samim učenjacima. Allah subhanahu wa ta'ala je aludirao na ovo pitanje i na ovaj odgovor rekavši: وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. I kaže, neka budu čedni, to jeste neka pričekaju, neka ne teže za brakom i neka se sačuvaju oni koji ne mogu stupiti u brak zbog materijalnih mogućnosti, sve dok im Allah ne dadne i dok ih Allah subhanahu wa ta'ala ne obogati iz svojih blagodati, odnosno posebnih vrijednosti koje im daje. To jeste dok im Allah subhanahu wa ta'ala ne podari imetak. Allah subhanahu wa ta'ala najbolji zna. وَاخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ. Zatim ćemo, draga braćo, u sljedećoj emisiji govoriti o vrstama braka koji su zabranjeni. Mi smo nešto o tome više govorili,
u jednoj od prethodnih emisija u mjesecu Ramazanu, međutim sada ćemo još podrobnije. ومات النبي قبلك يا يما تعديت هذا جلالك وريحك في عبيره كل يوم اشمها واذا شفته تهنيت